Udruženje građana Ponikva u nedjelju 12. marta održalo je svoju 8. redovnu skupštinu, na kojoj su prisutni članovi upoznati sa aktivnostima koje je udruženje realizovalo u protekloj, te o planiranim aktivnostima za tekuću godinu. I ove godine štampan je novi bilten u kojim su predstavljene aktivnosti udruženja, osnovne škole i mjesne zajednice Šije, pa je uz brojne druge sadržaje ovo glasilo preraslo u svojevrstan godišnjak šijačkog kraja. Iza udruženja građana Ponikva Šije stoje brojni uspješno realizovani projekti koji se tiču ove mjesne zajednice. Ovo udruženje veoma je aktivno i u saradnji sa mjesnom zajednicom, osnovnom školom i džamatima, organizuje kulturne, vjerske i druge programe. Naime, od naših redovnih aktivnosti jeste prije svega zajedničko održavanje zajedničkog iftara mjesne zajednice, džamata, udruženja koje je 5. aprila u povodu dana mjesne zajednice održavamo ovdje u sportskoj dvorani. Zatim imamo zajedničku posjetu Srebrenici, povratnicima u Srebrenicu. To organizujemo krajem avgusta, znači posjetu organizujemo. Ove godine smo imali dva puna autobusa posjeti i posjetili smo, dakle, mjesto Osat. Dalje od naše aktivnosti jesu ove naši projekti koje mi radimo. Prije svega imamo Jarugu, projekat Sportski centar koji pokušavamo da realizujemo. Imamo aktivnost Staza zdravlja koju radimo već određeni period. Pratimo sve aktivnosti koje ovdje osnovna škola provodi i pomažemo onoliko koliko zaista možemo u svojim mogućnostima. Podržavamo sportske aktivnosti koje se održavaju, također sportiste koji su tu. Pratimo sve aktivnosti i pomažemo u realizaciji drugih projekata koji se provode u Šijama, a posebno gledamo da vratimo ono što je otrgnuto i zaborav, odnosno da se sjetimo ljudi koji su doprinosili ovoj sredini onoliko koliko su mogli u svoje vrijeme, pa to sve zabilježimo u ovaj bilten koji evo i ovog puta ćemo prezentovati. U njemu sve one najznačajnije stvari koje se dešavalo u Šijama. I normalno mi smo tu onoliko koliko mi možemo pomažemo i radimo zajednički sve s namjerom da mlađi obrazovane ljude aktiviramo da daju svoj doprinos onoliko koliko oni uistinu su stekli znanja koje mogu da prenesu i da doprinesu svoje sredine. Ključne aktivnosti udruženja u izvještajnom periodu odnose se na rad i projekte koji traju godinama, kao što je uređenje izletišta i sportsko-rekreacionih terena na Jarugama. To je proces koji smo mi doveli u fazu, što bi rekli, upola do dovršenog projekta. Međutim, sad nam je u pitanju administrativna ograničenja, ko upravlja s tim prostorom, ko dalje da preuzma, i tu se uključila općina i mjesna zajednica i vodi proces oko dozvole i saglasnosti od strane federalnog ministarstva. Znači, kad to u ovoj godini završimo, onda se nama otvara prilika za veća investiciona ulaganja u taj prostor i da konačno privedemo taj projekat kraju i da ga damo na upotrebu jednom od subjekata u mjesnoj zajednici. Jedan od gorućih problema ove mjesne zajednice, kako kažu iz udruženja, je problem pristupa pješacima i biciklistima na cestu, obzirom da se Šije nalaze na M17 putu. Također, jedan od veoma važnih projekata za ovu sredinu je i istraživanje vodotoka Ponikve, špilje i ponornica i vrtača, koji se nalaze u dubini Šija i završavaju u Ponikve. Ono što je problem koji se nama godinama postavlja u Šijama jeste problem izgradnje, znači trotoar, uz M17 kako bi naša djeca bezbjedno i svi ostali stanovnici Šija i oni koji prolaze kroz Šije mogli da se kreću ovom transverzalom i da koristimo bicikla što više u upotrebi. Mi imamo sad problem da nam se djeca iz Gornjeg Polja, iz Šija moraju voziti bicikl autobusima organizovanim prevozom da bi poštedili eventualni saobraćajni nezgoda. Znači, to je jedno. A druga stvar, Bog nam je dao Bosnu, 3,5 km imamo obale. Od ta 3,5 km nemamo metar uređene obale. A znamo da naša općina, obzirom da pripada slivu rijeke Save, ima pravo na određena
sredstva iz vodoprivrede i iz sliva rijeke Save. Od tih sredstava u Šijama do sad nije završavalo ništa. Mi imamo namjeru u budućnosti pokrenuti projekat sa mjesnom zajednicom, sa općinom i sa udruženjima ribara i svih oni koji koriste taj prostor i omogućiti da se to stavi u funkciju kako bi urbanizovali taj dio i uredili. Druga stvar, na Bosni je nekad bilo mlinova, danas nema ni jednog posle rata i jedan od projekata je obnoviti bar jedan mlin na Bosni tamo gdje je bio, kako bi se to stavilo u funkciju i jednostavno da bi sačuvali svoju tradiciju i šetnju pored rijeke Bosne koju bi omogućili jednom stazom i ribarskim uređenim prostorima. Znači, to je nešto što je u budućnosti nama neophodno. Udruženje Ponikva okuplja veliki broj članova sa tendencijom rasta njihovog broja, među njima i nekoliko mladih, visoko obrazovanih ljudi koji svojim idejama i aktivizmom doprinose razvoju ove mjesne zajednice. Iz udruženja ističu kako i dalje rade na tome da animiraju što više mladih da im se priključe. Mi smo u protekloj godini imali jednu zajedničku kahu, druženje sa tim fakultetskim obrazovanim ljudima koji su završili, posebno ovi mlađi koji nisu aktivirani ni udruženjima, niti bilo kojim drugim sportskim udruženjima, pa smo htjeli da s njima porazgovaramo, da vidimo šta je to što bi oni htjeli, što bi oni mogli da doprinesu i uistinu su pokazali svoju zainteresiranost. I evo mi i ove godine ćemo početi sa jednom aktivnosti. Imat ćemo jedan iftar samo za omladinu, znači omladinu koju želimo da okupimo i da tada oni sa svojim prijedlozima aktivnosti koje će oni planirati ako voda u narednoj godini, da budemo uz njih, da ih podržimo kako mi kao udruženje, tako mjesna zajednica i džamati koji su tu. Dakle, da to nam je svrha da iskoristimo njihovo znanje koje trebamo da prenesu u ovoj sredini od koje potiču. Imaćemo jednu promociju knjige naših heroja, našeg bataljona, pa da dali smo njima jednostavno to značenje da oni to vode, da naprave tu promoć, pa da im organizujemo iftar i da se s njima družimo. Pokušavamo još ni jedno kao udruženje i žena da formiramo u Šijama, da bi i njima određene aktivnosti dali, da bi se i to ne uzelo zamaha, kad imamo mi ti aktivnosti, kao što je posjeta Srebrenici, ne znam ja, naši iftari, naše druženje, pa evo ove godine pokušavamo, vjerovatno imamo jednu ideju da možda sve to saberemo, da odemo u jednu posjetu u Tursku, da jednostavno to, ti koji su tu, da ih nekako motivišemo, da aktiviramo i da bi nastavili oni rad to što mi radimo. Štampanje 8. biltena u organizaciji udruženja, brojni uspješno realizovani projekti i aktiviranje mladih članova govori da je rad udruženja itekako prepoznat. Na sjednici je usvojen zapisnik sa prethodne skupštine, izvještaj o radu za proteklu kao i plan rada za tekuću godinu. U ovom biltenu predstavljene su aktivnosti udruženja građana, džemata i mjesne zajednice, kao i aktivnosti osnovne škole i drugi zanimljivi sadržaj. Bilten sa autentičnim grafičkim rješenjem na naslovnoj strani pokazuje da bez znanja i zajedništva nema ni dobrih rezultata. Udruženje građana Ponikva Šije je pored svojih redovnih aktivnosti i projekata uključeno i u obilježavanje značajnih datuma, a već je duži niz godina organizuju i program u čast žrtvama mjesne zajednice Šije u proteklom ratu. Uključeni su u obilježavanje 4. jula, Mevlutskog programa na dan šehida, te ostalih događaja koji imaju historijski značaj za ovu mjesnu zajednicu. Aktivno rade na stipendiranju studenata i učenika, a njihov najveći cilj, kako kažu iz udruženja, je da u narednom periodu aktivno uključe što više mladih u razvoj svoje sredine, ali i lokalne zajednice.